U okviru Novosadskog sajma kao predstavljanje Skora, Skor je kao savez književnika u otadžbini i rasejanju bio gost saveza, Sveslovenskog saveza i učestvovao u recitalu koji je tom prilikom organizovan. Recital je bio pod nazivom Rad Gostnik, u stvari to je po imenu staroslovenskog boga Rad Gosta, koji je u oličenju, ima dve glave, lava i čovjeka, i u jednoj ruci drži mača, u drugoj ruci hleb i so, sa porukom da je štiti gostoljubivosti, da je dobar domaćin, ali da to umije da brani. Pa je u tom smislu bilo i večer dan namenjen rodoljubivoj poeziji. Na tom recitalu smo kao članovi Skora učestvovali ja i Slobodan Cvitković i bilo nam je drago i uspješno što smo predstavili naše stihove kao članovi Skora.